O otvaranju granica razgovarali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Bugarske Bojko Borisov, premijer Grčke Kirijakos Mitsotakis i Ludovik Orban iz Rumunije. Granica Srbije i Bugarske biće otvorena od 1. juna. Obaveza putnika je potpisivanje deklaracije da nemaju simptome virusa korona, da u svojoj državi nisu bili u karantinu i da pristaju da putuju na svoju odgovornost. Putnici će morati da ostave i svoje kontakt podatke u ovom dokumentu, rekao je bugarski premijer Bojko Borisov. Granica Grčke od 1. juna biće otvorena za poslovna putovanja, sezonske radnike i posete članovima porodica koji žive u drugim državama. Klasična turistička putovanja u Grčku biće moguća od 15. juna. Na sastanku Kriznog štaba za zaštitu zdravlja građana Srbije od zarazne bolesti COVID-19 odlučeno je da od 22. maja za ulazak u Srbiju neće biti potreban negativan test na virus korona, kao ni posebna dozvola kako za domaće, tako i za strane državljane. Svima koji ulaze u Srbiju, bit će uručeno zdravstveno upozorenje u kome se navodi da virus i dalje cirkuliše u Srbiji, a bit će navedeni i načini prevencije infekcije. Očekuje se da ovu odluku štaba vlada usvoji sutra. Oni koji rade u Bugarskoj, a koji žive u Srbiji u reonu od 50 km od granice, mogu da prelaze granicu. Granični prelaz Gradina mogu prelaziti radnici koji su zaposleni na teritorijama opština Berkovica, Godeč, Svoge, Dragoman, Slivnica, Kostimbrod, Novi Iskar, Bankija, Trn, Breznik, Pernik i Božurište. Potvrđeno je televiziji Pirot iz ambasade Bugarske u Srbiji. Prilikom prelaska granice radnik treba da ima ugovor o radu ili potvrdu da je zaposlen na teritoriji neke od ovih opština. Ambasador Bugarske u Srbiji Ratko Vlajkov juče je razgovarao sa državnim sekretarom Ministarstva spoljnih poslova Ivicom Tončevim o saradnji dve zemlje u borbi protiv virusa korona. Na sastanku su sagledane mogućnosti u vezi sa spremnošću Bugarske da donira humanitarnu pomoć, saopšteno je iz vlade Srbije. Podsećamo, Bugarska je nedavno donirala medicinsku zaštitnu opremu za medicinare u Dimitrovgradu, Bosilegradu, Pirotu, Surdulici i ambulanti u selu Zvonce. Vlajkov i Tončev govorili su i o merama za relaksiranje kretanja između dve države i u regionu. Razgovarali su i o efikasnom omogućavanju pružanja medicinskih usluga za državljane Bugarske koji dolaze na lečenje u Srbiju u kontekstu aktuelne pandemije i mera koje su na snazi. Konstatovano je da su se obe države uspešno suočile sa pandemijom i da su mere prevencije i zaštite dale vidljive rezultate.